Poštovana direktorice, nastavnici, roditelji, maturanti i svi koji ste danas ovdje zbog nekog svog. Pozdrav i dobro nam došli. Kroz ovu svečanost vodit će vas Azra Manović i Neira Begović. Teško je pretvoriti u riječi sve ono što mi ovdje danas osjećamo u našim srcima. Mi danas ispraćamo još jednu generaciju naše mladosti, naše maturante, koji se rastaju od ove škole i nastavnika. Naši maturanti su kroz ovu školu vrijedno učili, sticali radnike, dokazivali se, ali su i prošli kroz jedan težak period, period pandemije i online nastave. Dragi maturanti, kroz obrazovanje u ovoj školi sigurno ste maštali i o ovom danu. Danu kojeg ste do sada samo posmatrali sa strane, ispraćali, a danas svi ovdje ispraćaju vas. Do sada ste vi u svečanim odjelima, sada je vaša svečanost, sada je vaša matura i danas se vi opraštate od svega onog što se dešavalo ovdje u ovoj školi, koja je bila vaša druga kuća. Danas je dan u kojem naši maturanti blistaju punim sjajem i svi mi ovdje slavimo vašu mladost. Ova škola je ušće iz kojeg ćete dalje ploviti u more novih znanja i budućeg života. Slike u hodniku ove škole svjedoče da su kroz ovu školu prošle mnoge generacije, a sada su i vaše slike tu. Vrijeme je pred vama, neki novi životni putevi, a vaše je da ga iskoristite najbolje što znate. Želimo vam sreću u budućnosti, puno uspjeha u nastavku školovanja i novim životnim izazovima. Molimo vas da velikim aplauzom pozdravite naše maturante i direktoricu Efedinu Čehajić, koja će nam se obratiti. Izvolite, direktorice. Poštovani maturanti, roditelji, nastavnici, dragi gosti, hvala vam što ste došli u ovolikom broju da ispratite naše maturante. Onoliko koliko su vama dragi i na masu, vjerujte. Sa svakom generacijom vidimo kako odlazi jedna lijepa generacija mladih ljudi. U pravom smislu ljudi. Ovdje dođu u školu kao mali, jedva nose rusačić, a danas, evo vidjet ćete, to su zrele odrasle osobe. Mi kao škola smo ponosni na njih i na naš rad, da oni odrastu od tako malih prvačića do, evo, maturanata. Svim maturantima, roditeljima i drugim njihovim dragim osobama iskrene čestitke i puno sreće u budućnosti. Hvala. Hvala, direktorice. A sada onaj najsvečaniji trenutak. Predstavljanje naših maturanata po odjeljenjima. Molimo naše maturante da se pripreme za izlazak. Razrednica Dževada Pušćul. Leila Suljić i Merjema Halilović. Ema Ohran i Benjamin Čabaravdić. Ajla Hašimović i Husnija Suša. Eldar Čehajić i Ali Zekiri. Šejma Vračo i Faris Valjevac. Ehlimana Suša i Hamza Habeš. Sarah Nukić i Muhamed Suša. Thank you.
Dušan Begović i Harun Smajić. Amina Sejdić i Amer Ajdinović. Harun Džinalić i Ernad Silajđić. Emina Mešić, Abdullah Šabanović i Džemil Kubat. Razrednica Nađa Kukić i Sara Šatrović. Mija Bešić i Hamdo Alibegović. Dženeta Hadži Asimbeg i Nedim Bešlić. Melisa Frljak i Emin Vrca. Vildana Buza i Ahmed Gaši. Smihana Ohran i Mustafa Alijagić. Dželila Genjac i Adnan Genjac. Džana Lenđer i Mirza Ahić. Eldar Dervić. Dževada Špiodić i Aldin Berbić. I Benjamin Šubić. Hana Čizmić i Mirza Jamaković. Armina Mušimbegović i Adnan Osmanbegović. Ensara Habeš i Džemil Osmanbegović. Fatma Bajtarević i Tarik Fejzagić. Thank you.
Kurgaš. Meira Ugarak i Bakir Šahmanović. Lamija Đezović Ilhan Valjevac. Naida Libegović Jadnel Avdagić. Harisa Mihaljević i Mohamed Omerbegović. Adha Šahinović. Zijad Kosovac. Selma Suljić i Neđmina Đafić. Đelila Ganić i Sanin Dlakić. Semina Alibegović i Tarik Šišić. Sara Muftić i Emir Čelebić. Ajna Ohran i Mohamed Frljak. Mila Kapo i Sedin Alibegović. Albin Panđić i Hamza Jamaković. Emina Bašini i Edin Bukva. Adem Salkić i Ahmed Vraća. Lamija Gurko i Vedat Silajđić. Razrednica Elma Hadžić. Sajra Mrkalić i Lamija Ganić. Melika Genjac, Amila Durić i Adin Brkić. Aida Javoraš i Benjamin Čelebić. Dženeta Mrkalić i Ivan Gur. Ajša Nukić i Omar Alibegović. Ilma Alijagić i Emra Nišić. Amela Strukar i Harun Nišić. Kanita Mahmutspahić i Ednan Berhamović. Eldar Vraćo i Harun Buza.
Petrović i Aydin Osmanbegović. Emina Čehajić i Emra Herceglija. Razrednica Meirima Valjevac. Dalila Goralija i Eman Ajdinović. Šejla Čehajić i Muhamed Skršo. Amina Hamzić, Aydin Durić i Edis Habeš. Ajša Bešić i Faris Ganić. Šejlo Manović, Lamija Lepić i Alem Bešić. Džena Ređić i Harun Omerović. Hana Kovačević i Hamza Sendo. Emina Džafić i Aziz Omerbegović. Esma Uzunović, Adela Kamarić i Dženisa Zeherović. Sara Rizvan i Emin Hrnjić. I učitelje koji su izveli ovu generaciju, kao i njihove razrednike. Direktorica će svima uručiti simbolične poklone. Sabina Genjac. Sanela Kulenović. Sanela Valjevac. Muamera Halilović. Emina Omerbegović. Azra Čehić. Sedina Kapo. Direktor Cela Stibak sa učiteljicama vođe. Ne vidi se ova zadnja. Nađa Kukić. Samira Krještarac. Hvala.
Emina. Mušimbegović Ajša. Čabarović Benjamin. Deveti B. Lenđer Đana. Guza Vildana. Kardaš Minela. Mustafa. Šatrović Sara. Ohran Ismihana. Genjac Adnan. Dervić Eldar. Deveti C. Bajtarević Fatma. Čizmić Ajla. Jamaković Mirza. Ugara Kneira. Deveti D. Burko Lamija.
Ganić Đalila. Braćo Ahmed. Ilma. Čelević Benjamin. Amila. Genjac Melika. Mrkalić Dženeta. Mrkalić Sajra. Istrukar Amela. Tešić Ajša. Čehajt Šejla. Amina. Amina. Hrnić Emin. Uzunović Esma. Iskršo Muhamed. Odličan uspjeh iz svih predmeta diplomama nagrađuju se. Valjevac Faris.
Braćo Šejma. Omerbegović Muhamed. Lamija. Na sjednici nastavničkog vijeća održanoj 5.6.2023. godine donesena je odluka da se učenikom generacije proglasi Valjevac Kenan Fares. Tu će diplomu uručiti direktorica škole. Učeniku generacije poklon dodjeljuje ASA Centralno osiguranje. Čestitamo Farisu i želimo mu puno uspjeha u daljem školovanju. Molimo učenika generacije da nam se obrati. Što vam se obratim, zamolio bih vas da se fatihom ili minutom šutnje sjetimo učenika naše generacije, rahmetli Almira Gladovića, koji nažalost danas nije s nama. Danas je poseban dan za sve nas koji odlazimo iz ove škole. Za mene je još više poseban jer imam čast biti proglašen učenikom generacije, pa vam se tim povodom i obraćam. Želim da vas sve pozdravim i poselamim i izrazim duboko poštovanje svim prisutnim u ime cijele generacije i u svoje ime. Naša škola je jedna cijenjena i veoma uspješna obrazovna ustanova. U prilog tome govori i činjenica da su prva slova baš u našoj školi naučili mnogi doktori, inženjeri, uspješne zanatlije, ali i pune vitrine priznanja i diploma koje su osvojili učenici uz veliku pomoć svojih nastavnika i učitelja. Mnogi naši nastavnici i učitelji su također nekad bili učenici ove škole, a danas uspješno prenose svoje znanje nama i prenosit će i narednim generacijama. Prva slova sam naučio uz pomoć moje učiteljice Emine Merbegović i njen trud i rad su uveliko doprinijeli da danas sa ponosom mogu reći da sam baš ja prvi među jednakima učenike generacije. Moja razrednica Đevada Pušćul je također ništa manje zaslužna, ja sam joj beskrajno zahvalan. Svim mojim nastavnicima dugujem zahvalnost, a diplome koje sam osvajao na takmičenjima su ujedno i njihovi uspjesi i njihove medalje. Diplome.
Učinio sam svoje roditelje ponosnim i sretan sam zbog toga jer su oni to zaista zaslužili. Uvijek i u svemu sam imao njihovu podršku, a to me činilo jakim i sposobnim da stignem do zadanog cilja. Hvala mojim roditeljima, hvala svim roditeljima koji podržavaju svoju djecu i čine sve što mogu za njih. Mi smo jedna vrijedna generacija i znam da ćemo ispuniti sve svoje ciljeve, ma kakvi oni bili i koliko različiti putevi bili kojima će nas život odvesti. Želim vjerovati da nikada nećemo zaboraviti jedni druge, da ćemo uvijek biti tu jedni za druge, da ćemo se potruditi da se zna iz koje i kakve škole dolazimo, da znamo za red, rad i disciplinu, da znamo za drugarstvo i prijateljstvo. Još jednom veliko hvala na tome što imam tu čast da sam najbolji učenik ove generacije. Hvala svima od srca, mada svi smo mi najbolji. Želim vam ugodan provod i nezaborav na matursko veći. Želimo da se zahvalimo svim uposlenicima škole koji su na bilo koji način učestvovali u obrazovanju i odrastanju i ove generacije. Molimo roditelje da od 23 časa 11 sati dođu lično po djecu pred restoran. Fakat ova škola budi samo radost. Foto slike stare, sve poznata raja, svaki razred zna se od septembra do maja. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, furaj od simpatije. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, furaj od simpatije. Odjednom smo hrabri, sigurni u sebe, straha je sve manje, mi idemo dalje. Sad smo face prave, sređena su znanja, školo moja draga, izgledaš mi manja. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, furaj od simpatije. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, furaj od simpatije. Naši, treba da se prašta, sve što bilo je loše, kriva je naša mašta. A sada dio, hvala vam na brizi, ipak kad se skonta, sve smo bliže knjizi. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, furaj od simpatije. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, furaj od simpatije. Četvrtice, petice, jedinice i dvojke, ma daj bolan šta ti je, furaj od simpatije. Thank you.
Thank you.